Program započinjemo pesmom Šta se onom čuje Kornelija Stankovića, koji je bio prvi srpski školovani kompozitor. Šta se ono čuje? Ovo delo Kornelija Stankovića oslikava život Srba i porobljenih naroda pod Otomanskom imperijom. Pesma ima epski karakter u kojoj se, nakon dramatičnog instrumentalnog uvoda, uvodi hor sa narativnim momentom opisa otmice devojke iz srpskih krajeva. Ona piše pismo bratu svome i moli ga za pomoć, otkup od Turaka, a brat joj odgovara da mu je novac potreban za ukrašavanje konja i da kupi nove bisere svojoj ljubi. Pesma, pored prikaza istorijskih prilika, ima u prvobitnom planu prikaz odnosa između brata i sestre, gde na kraju pesme sestra kaže bratu da je postala turska carica. Now